Danas predstavljam turistički vodič kroz Pirot. To je publikacija koja je treća u nizu izdatih od strane Udruženja prosvetnih radnika Logos. Prva publikacija je iz 2003. godine. To je publikacija koja je u saradnji sa planinarskim klubom Birbić urađena kao jedan vodič za planinare i ljubitelje prirode koji bi želeli da posete ovaj deo Stare planine, odnosno Pirota i jugoistočne Srbije. Druga karta koja je rađena u saradnji sa Geografskim zavodom i još predstavnici ministarstva i drugih institucija kao što je Zavod za zaštitu prirode, urađena je u malo većem formatu, a ovog puta 2017. godine uradili smo jedan manji format, A4 format, obostrano, jednu kartu koja je urađena po svim pravilima kartografske projekcije. Osnova je topografska karta 1:25.000 iz 65. godine, a pored toga koristili smo i GIS